الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. Oni od vas koji kada umru ostavljaju svoje supruge za sebe, one će i dužne su čekati 4 mjeseca i 10 dana. A kada ispune svoj propisani rok, vi ne snosite grijeh za ono što su one lijepo i po propisu uradile. Mi smo počeli prošli put sa ovim ajetom. I došli smo, govorili smo o pitanju, o propisu pričeka žene kojoj muž preseli dok je trudna. Pa smo govorili da je među islamskim učenjacima bilo razilaženje u vezi s tim i da je većina učenjaka smatralo da priček taj je dokle? Do poroda. Za razliku od Ibn Abasa i Alije po jednom rivajetu, da je priček, znači, duži period. Bilo da se radi o porodu ili da se radi o 4 mjeseca i 10 dana. Pa bi na takav način, znači, ispoštovala i jedan i drugi rok. Pa bi ispoštovala, znači, jedan, šta, i drugi rok. I tako bi spojili dva hadisa. Odnosno, spojili bi ajet, dva ajeta. Ajeti sure Talak i ajeti sure Al-Bakara, jel' tako? Ali je došao zakonodavac sa dokazom koji rješava ovaj problem. A to je hadis Subeje radijallahu ta'ala anha. U protivnom, da nije tog hadisa bilo, ostalo bi razilaženje jako i ne bi se moglo prigovoriti jednom od mišljenja. Jer svako mišljenje ima svoje mjesto. Međutim, hadis Subeje riješio tu jeli, nejasnoću. I obično je tako. Kada nađete dva dokaza da su naoko prividno kontradiktorni, ili bolje kazati oprečni, uvijek nađete treći dokaz koji pomiruje i usklađuje ta značenja. Ili daje, usmjerava jedan dokaz u jednom pravcu, drugi u drugom, i tako se sva te dokaze, znači, na neispravan način. I to je ono što je rekao Elkija Taberi. On je rekao jednu izjavu poznatu svoju. Kaže: Iza džalet fursanu le hadisi fi mejdanil kifah, taret ruusul mekaisi fi mehabir rijah. Kaže, kad se pojave, ja ću prevesti ovako njegovu izjavu globalno, onako slobodnim prevodom. Kaže, kad se pojave hadisi kao konjanici na bojno polje, tada odlepršaju, odlete analogna mišljenja u pravcu vjetra koji duva. Znači, kad dođe hadis vjerodostojan, sva mišljenja padaju u vodu. Sva druga mišljenja padaju u vodu, jer hadisi ti koji sude riječima učenjaka i oni se svi pozivaju, znači, na hadise. Pa je ovdje došao hadis Subeje
koji je šta riješio? Riješio nejasnoću, znači koja bi se pojavila ili koja bi se mogla zaključiti između ovih jeli, dokaza. Pa su bez sumnje oba dokaza su vjerodostojna, ali ponekad značenja mogu šta biti? Mogu biti, znači, nejasna ili način pomirenja njihovih značenja da nije dokučiv svakome. I ovo nije ništa čudno, je li tako, u razumijevanju dokaza. Pa da jedan učenjak nešto shvati na jedan način, potom se vrati sa tog dokaza i o to je šta potpuno realno i objektivno da se dešava. Pa se svog mišljenja vratio Ibn Abbas. Vratio se, kao što se vraćali mnogi ashabi, čak doktor Halid ibn Ahmed Summi ima doktorsku disertaciju u dva toma. Pitanja sa kojih se vratila ashabi. Ja sam prije što sam došao na jedan sahatak, pogledao tu risalu i našao sam da je ovo pitanje Ibn Abbasa spomenuo u drugom tomu. U talaku. Da se vratio sa ovoga šta? Da se vratio sa ovoga mišljenja. Da se Ibn Abbas vratio šta? S ovog mišljenja. Imam el-Ađurri ima knjigu mišljenja sa kojih se vratili učenjaci prvih generacija. Ali ta knjiga je izgubljena, po svemu sudeći da je nema. Možda se negdje čuva kao manuskript, Allah zna, ali je nema ovako nigdje da je štampana. Pa se imam iz reda ashaba Ibn Abbas vratio, znači, s ovog mišljenja, nakon što je obaviješten, prošli put sam spominjali, jel tako, kada je sidio sa Ebu Hureyrom i kada se Ebu Hureyre nije složio sa njim, pa je Ibn Abbas, znači, i to je Ibn Abdelber potvrdio, znači da se Ibn Abbas vratio s tog mišljenja. Pa ponekad je, znači, među učenjacima razilaženje, ali je dužan, znači, gledati na njihove dokaze i na argumente. Ko može gledati u dokaze i argumente, ko ne može, on slijedi on kako ga smatra da je najučeniji. Nema razilaženja među islamskim učenjacima da je eđel trudnice ili i trudnice, one koja je razvedena, da je to do poroda. Ili bolje ćemo kazati ovako. Bolje kazati ovako. Da ako žena koja je trudna, umre joj muž, ili bude razvedena u tom stanju, kada je trudna, njen idet završava kada? Kad se porodi. Osim trudnice koje je muž umro, ako nije napunila 4 mjeseca i 10 dana, potom jedno mišljenje koga smo spominjali, ali koje je slabije, koje nije jako. Pa kad bi se porodila, znači trudnica, ako se porodi, ona je time završila svoj priček. Dobro, ako žena pobaci dijete, žena je trudna, muž umro i ona pobaci dijete. Gleda se na stepen trudnoće da li je plod bio oblikovan, da li je počeo dobivati oblike ljudskog bića, taman, iako bili oblici nejasni, ali da je počelo nekakvo oblikovanje. Neki učenjaci kažu to je 80 dana, pa naviše, ne znam da li je to tako, šta medicina o tome kaže, je li? Da li je to tako, da počinje posle 80 dana, da mora biti oblikovanje i imali pri tome, jel, u tome je takav prigovor, jer ne znam da je konsensus učenjaka uspostavljen u tom pogledu, pa ne mora znači da mora jedno mišljenje nužno biti ili mišljenje nekih učenjaka da mora biti nužno ispravno. Uglavnom, mora, kažu, postojati šta? Počinje da se oblikuje.
I tu ima, Ibn Kudama tu spominje pet situacija u kojima se može naći dijete. Ili plod. U pet situacija. Ali da bi se računalo, znači mora da je počelo, znači, oblikovanje i kada bi pobacila, to se računa kao šta? Jel to je čišćenje materice, jel tako? Taman i bila, znači, kazali smo oblik, onaj koji se formirao, da nije potpuno jasan, znači da se radi, jeli, o ljudskom biću. Čak neki fakihi spominju i pitanje, žena nosi blizance. Ili više djece nosi. Pa rodi jedno. Je li time izišla iz ideta? Kažu, nije, mora zadnje roditi. Mora i zadnje. Naravno, neće niko doći prositi ženu, rodila jedno dijete i babica pored nje, on je prosi. Je li? Ali nisu fakihi ni to ostavili da nisu šta? Pojasnili. Jer da su to pustili meni i tebi, da mi razmišljamo, mi bi se razlišli na 300 mišljenja, ali tako? Kažu, mora roditi zadnje, jer porodom zadnjeg djeteta je šta? Očišćen. A prije toga nije. Tako da, iako su i ponekad fakihi govore stvarno pitanja koja će se desiti jedan put u stoljeću. Možda jedan put u 1000 godina, ali ga ne ostavljaju, nego ga pojasne i spomenu. Kada bi čovjek umro, a ostavio trudnu ženu. I prošlo 4 mjeseca i 10 dana. A ona se nije porodila. Je li istekao idet? Nije. Nije po konsensusu učenjaka. Znači, muž ostavi trudnu ženu. Ona u 2. mjesecu trudnoće. U 3. mjesecu trudnoće. I prođe 4 mjeseca i 10 dana, a nije se porodila. To je... Šta je to? Je li isto kao idete? Nije. Nije bez razilaženja među učenjacima. Iako može isteći. Da se može poroditi šta? 6. mjesecu. Skoro me pita jedan brat, kaže, jel mi dozvoljeno da čestitam čovjeku ako mu žena rodi nakon vjenčanja prije 9 mjeseci. Jeste dozvoljeno. Ne mora, znaš da ne mora. Jel može roditi ranije? Može roditi sa 6 mjeseci. Nije Omer htio izvršiti šerijetsku kaznu nad ženom. Spomljeno da je Sejdin Mansur zabilježio da je tio, pa ga Alija spriječio. Kaže, vladar pravine uzvišenja, Allah kaže, u hamluhu, u ofisaluhu, thalathu na šahru. A boravak u materici, dojenje, 30 mjeseci. Uz ajet, a majke doje 2 godine pune, kaže, 6 mjeseci bi bilo, kaže, trajala bi trudnoća. Pa je odustao Omar. A tvoje nije da ispitivaš, je li bio 7. mjesec, ili bio 8. Je li bilo nešto prije braka? Nije bilo prije braka. Dok postoji u šarijetu okvir, da to možeš uokviriti, šta? Osnova je da imaš lijepo mišljenje o kome? O ljudima. Taman i da nisu praktikanti. Nisu praktikanti, osnova je da ti imaš lijepo mišljenje o ljudima i ti to možeš uokviriti u šarijetski, šta, dozvoljen, a ja nisam zadužen da idem, je li tako, ispitivati ljudsku prošlost i šta je ko radio, gdje je ko bio. To nije moje, niti imam pravo na to. Ona se uda i rodi nakon 8 dana, to je drugo. Tako. Tada ne možeš uokviriti ni ušta. Dobro. Ovdje smo kazali da ako poslije smrti muža, ona trudna, proboravi 4 mjeseca i 10 dana, a ne porodi se, jel istekao idet? Nije. Nego kad ističe idet?
porodom. Znači, to je dokaz da je ciljan šta? Šta je ciljano? Porod ili 4 mjeseca i 10 dana? Porod. To je najveći dokaz da je ciljan porod. Jer tu se učenjaci slažu. Svi će kazati, nije, čak Ibn Abbas, oni kažu šta? Duži period. Pa je ciljan porod. On je ciljan. Pa dok je porod to znači prekinuo, na ovakav način onda bi bio, jeli, on ciljan. Je tarabbasne bi enfusihinne. One čekaju. A tarabbus u arapskom jeziku znači iščekivanje. A znači vrebanje, postavljanje zamke. Kao da žena postaje ta 4 mjeseca, čeka da se odmah šta? Da se uda, da stupi u bračnu vezu. Nije rečeno čekaju, kako je moglo se kazati, jel tako, drugim izrazom, nego upotrebljen je izraz, ona to vrijeme čeka i vreba da se uda. Što je dokaz da je žena potrebna koga? Muža, uzvišeni Allah koji je stvorio, on zna šta treba ljudima. Čekaju 4 mjeseca i 10 dana. Čeka, saburi, neće se udavati, izbjegava uljepšavanje, ukrašavanje, gizdanje. Neće izlaziti iz svoje kuće, osim danju, po potrebi iziđe po danu, riješi šta ima i vrati se prije jacije, oko jacije. Noć, znači da noć proboravi u svojoj kući. A nije nigdje u Kur'anu spomenuto da žena nakon smrti muža, ako je trudna, ostala da ima pravo na izdržavanje, odnosno bolje kazati na boravak, na stanovanje. Jer uzvišeni Allah kaže za raspuštenice, kaže eskinu hunne, neka stanuju tu gdje vi stanujete. A to nije isto rečeno za koga? Za ženu koju je muž preselio dok je ona trudna. Dobro. Ima li negdje u Kur'anu da žena treba izbjegavati ukrašavanje nakon smrti muža? To nije spomenuto u knjizi. Nije znači spomenut taj propis, nego u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa sve što je ukras, odjeća kojim se ukrašava, ne znam, nakit, surma, sve čime se žena ukrašava, neće to koristi dok je ona u pričeku nakon šta? Smrti muža. Dok je u pričeku nakon smrti muža, i to je stav većine islamskih učenjaka, za razliku od Hasan al-Basrija koji kaže da to nije propis koji je, ne prihvata taj propis, ali, jeli, hadis koji se odvoje s tim su dokaz, i ne može se prihvatiti mišljenje Hasana el-Basrija. Došlo je u hadisu Furije bint Malik ibn Sinan, ona je sestra Ebu Sejd al-Hudrija, radijallahu ta'ala anhu, Auf ibn Malik, da je došla nje, da je njen muž umro. Pa da je poslanik, sal sam rekao, kaže, boravi u svojoj kući dok ne ispuniš rok. Boravi u svojoj kući dok ne ispuniš rok. Pa sam, kaže, boravila 4 mjeseca i 10 dana. I ovaj hadis bilježi imam Ebu Davud, bilježi imam Ibn Mađe, imam Ahmed i drugi s vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže Ebu Omer ibn Abdelbar, žena će boraviti nakon smrti muža u svojoj kući. I to je stav izrazite većine učenjaka. Za razliku od nekih koji kažu da će boraviti gdje želi. A to je Davud ibn Ali, Zahiri. On je rekao boravi gdje želi. Međutim, poslanik kaže ovoj Furaji je rekao šta? Da boravi u kući. Da boravi u kući, znači i da ne napusta kuću. Dobro, što je dokaz Davudu ibn Aliju? Kaže da šerijatski propisi trebaju
ili iz Kur'ana nešto da dođe kao dokaz, ili da dođe iz sunneta, ili da dođe konsensus učenjaka. Dobro, mi imamo konsensus učenjaka? Nemamo. Imamo li? Nemamo. Imamo li u Kur'anu? Nemamo. Imamo li u sunnetu? Imamo. U sunnetu imamo. Dobro, nemamo konsensus. Pa nema veze ako nemamo konsensus. Imamo sunnet. Jer ako bi gledali sva pitanja koja su došla konsensusom, ostalo bi nam jako, jedan dio od islama ostao. Imam Ebul Hasan, Al-Fasi, Al-Kattan, ima dijelo koje zove Elikna, Fimesail Elijma, u četvrtoma štampano. U njemu spominje 4018 pitanja oko koji se ulema složila. A to je od enciklopedija a konsensusa. Enciklopedije. 4000. Uzmimo još 10 puta toliko da ima, a nema. On je pobrojao veliki broj. I ne mora znaš sve što je pobrojao da je to stvarni konsensus među učenjacima. Hajmo dodati još 10 puta na to da je 40.000 pitanja se ulema složila. 40.000 pitanja imate fikski, ne možete obuhvatiti pitanja sva namaza sa 40.000 pitanja. Ni pitanje namaza ne možete obuhvatiti. Koliko namaza ima i vrste namaza i sve što se tiče oko namaza i detalji finese namaza, prećete 40.000 pitanja. Dobro, gdje je ostalo sve? Pa ne mora biti konsensus, ali imamo dokaz. Hadis vjerodostojan koga su prihvatili apsolutna većina islamskih učenjaka i ne znam da je neko prigovarao njegovom lancu prenosilaca. Pa je dužno, znači, raditi po sunnetu poslanik. Kaže, imam Ibn Abdul Ber, kaže, i kaže, kada dođe razilaženje, kaže, mjerodavno je mišljenje onoga, kaže, koje podudario se sa sunnetom. To je mjerilo. To kaže u svome dijelu je Temhid u 21. tomu na 31. strani i u El Istizkar u 18. tomu na 181. strani. U svoje dva najveća dijela koja su dijela kakva historija islama ne poznaje, rekao je, znači, ovo što je kazao u vezi s boravkom žene, znači u kući nakon smrti muža i da je dovoljan sunnet poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Davud, postoji mogućnost rahimehullahu ta'ala da nije do njega došao da nije do njega došao hadis ili da ga je protumačio na određeni način i slično tome. Uglavnom, mjerodavno je ono što je rekao Rasulullah sallallahu alaihi, što je prihvatila apsolutna većina islamskih učenjaka. Imam Malik je zabilježio u svojim uvati sa vjerodostojnim lancem prenosilaca a da je vraćao žene koje bi krenule na hadž u vrijeme ideta nakon smrti muža, dođu do mjesta Bejda i on ih vrati nazad u Medinu, nema tebe, hadža i umre. Imam Malik kaže, vratit će se ako nije ušla u obred. Ako uđe u obred, nastavit će se obred. Nastavit će šta s obredima. Dobro, nema mahrema. Nema žena mahrema i krenula na hađ. Kod Malikija nije uvjet da žena mora za hađ imati šta? Mahrem. Ni kod Šafije. Ni kod Ibn Tejmije. Žena može na hađ bez mahrema. Ne može na hađ, može bez mahrema po hanefijskim, kod hanefijskih učenjaka i hanbelijski. Hanefijski čak kažu i ako je starija žena. To posebno naglašavaju. Mame Šelebi, Zejnej, Fakih, naglašava to. Svoj me dijele Hakajku, ode mi dijelo. Tebinul Hakajk govori o tome i kaže ako je čak starija, ne može na hađ. Međutim, razilaženje, to nemojte ako neko ode žena na hađ bez mahrema, kaže, ne bi joj, kaže druga muslimaka, ne bi joj bila na mjestu za dunjalu. Kako li joj kazna pripada, što to je razilaženje. Fik, ulema se razišla.
dobila ona fetvu da može ići u tim godinama na takav način da može ići sama i tako da molim Allaha da primi od nje hadž. Iako to ne utiče na ispravnost hadža, pazite. Žena da obavi hadž bez mahrama, to nije, to ne utiče na ispravnost čega. Njen hadž kao je hadž ispravan, ona ima šta? Grije. Kao čovjek koji zakljuje kurban s ukradenim nožem. Ukro nož od komšije i kolje kurban. Kurban je ispravan. To nema, kurban je ispravan. Ali on griješan što je ukro šta? Što je ukro nož. Tako i žena ide na hadž, jer ovaj, to nema ni sa, ne sa onim ništa sa ruknovima, ni ovim šartovima hadža. To je za put vezano, da putuje. Se ulema razišla. Zašto razišla? Kaže, zato što imamo zabranu da putuje sama, a imamo naredbu da mora obaviti hadž. Pa ovi učenjaci kažu, ako nema mahrema, onda taj šart šta? Otpada. A drugi kažu, ne, onda neće ići na hadž nikako. To je razilaženje među učenjacima. Ima hadis vjerodo, ima hadis kod imama Darekutnija, kome kaže poslanik, sa osaname, da ne može ići žena na hadž bez mahrema. Ali je daif. Hadis je daif. Da je vjerodostojno. U drugima imamo vjerodostojne hadise. U dva sahija od Ibn Abasa imamo od Ebu Hureyre i Ebu Sejd al-Hudrija, već od koga od ashaba, da je zabranjeno putovati ženi dan i noć bez mahrema. Međutim, ne spominje se šta? Hadž. A hadis u kome se spominje hadž direktno je šta? Neispravno. U svakom slučaju, Omer bi vratio. Imam Mali kaže, ako zanijeti, neka nastavi. To je ako kažemo da je umra šta? Vađib. A ako kažemo da je umra sunnet, kako kažu hanefijski i malikijski učenjaci, za razliku šafijski i hanbelijski, onda je opet problem. Jer nije dozvoljeno da ide šta, ako je to sunnet. Nije to šerijetski strogo naređeno. Tako. Dobro. Ako muž koji je preselio, umro, ako je on vlasnik kuće u kojoj je žena boravila, žena će ostati, znači, u toj kući i tu će boraviti kod pomišljaju Ebu Hanife i Šafi i Ahmeda i Malika, Bog hadisa Furaije. Dobro, dozvore prodati tu kuću? Kažu, jeste. Dozvoli nasljednicima da prodaju kuću. Ali uslove novom vlasniku da ona mora šta? Ona ima svoj sprat, odvojena je, znači fizički, tu će boraviti dok, a dozvoljeno je prodati. Ali ona će boraviti u tom šta? Na tom mjestu, tom domu. To je kući boravi, znači, nakon smrti koga? Muža. A ako čovjek ne posjeduje kuću, ima pravo da tu boravi zbog hadisa Foreje, jer to nije bila kuća njenog muža, osim Allahu dragi ako je neko tjera napolje. Muž preselio, više nasljednici ne gledaju plaho, još ako je ovaj to bila maćeha, ajmo, imaš 8 dana da spakuješ, izađeš, jer to je drugo, nije griješno. Ona nema grijeha, ona je prisiljena. U protivnom treba, znači, boraviti na tom mjestu. Dobro, razilaze se po pitanju, učenjaci razilaze po pitanju žene kojoj dođe vijest da je muž umro, a ona mimo kuće svoga muža. Ona otišla kod svojih. Živi u kući muža u Sarajevu, ode u Zenicu da posjeti svoje, muž otišao na put i nesreća saobraćajna i on umre, pogine. Imam Malik ibn Enes i Omer ibn Abdelaziz i drugi neki učenjaci kažu mora se vratiti u kuću muža. A Sejid ibn Musejib i Nahaj kažu, tamo gdje je dobila habar, gdje je došla vijest o smrti muža, tu ostaje na tom. Jer tu je zatekla šta? Vijest i tu boravi, tu ostaje. Tu ostaje
i neće izlaziti dok iddet se ne prekine. Međutim, prvo mišljenje je ispravnije, še mama Malika, odabro ga Ibn Munzir. Ona treba da boravi u kući svoga šta? Osim, kaže Ibn Munzir, ako joj je muž naredio da ide tamo. Muž joj naredio tamo ide da boravi, e onda će, kaže, ostati na tom mjestu, a neće se šta? Neće se vraćati. Dozvoljeno je ženi da izađe, znači, iz svoje kuće, kazali smo, jeli, izlazi ujutro, po potrebi, žena radi, izdržava samu sebe, ide na liječenje, svaki dan terapije ima, hemodijaliza. Nije bitno, ima nešto potreba nekakva zbog koje mora izaći. Kupit sebi, jel tako, što je potrebno, namjernica da živi. Izlazi i vraća se i boravit će noće, znači da proboravi u svojoj šta? Kući. Došlo u hadiso, Umu Atije, da je poslanik, sam rekao, neće, kaže žena, žaliti ni za kim duže od 3 dana, osim za svojim mužem 4 mjeseca i 10 dana. Neće oblačiti obojenu odjeću, osim jemenskog ogrtača. To je bilo kod njih poznato. Dobro, kako da, šta da mi, šta ćemo ženi zabraniti da oblači? Sve čime se, šta? Ukrašava. Sve što je ukras. Sve čime želi uljepšati, to neće oblačiti. A mimo toga, znači, može. I neće koristiti surmu, i neće koristiti miris. Osim kada se očisti nakon ciklusa, koristit će nešto kusta ili azfera da se očisti, nešto, jedan mali, blago će nešto od toga uzeti da se samo očisti, znači da ukloni neprijatnosti koje su bile na njoj. U protivnom, nema mirisanja. A u hadisu Muhabibe se kaže, nije dozvoljeno, nije halal ženi koja je vjerovala Allaha i u sudnji dan, da žali za nekim više od 3 dana. Ovo kažemo žali i mislimo da izbjegava šta? Ukrašavanje. Protivno, babo je preselio, ti kažeš nakon 4. dana, ajmo, smiješ, odmah osmije, hoćemo da vidimo. Nije to. Žaljenje ovdje se misli da izbjegava ukrašavanje. Babo preselio i ona 3 dana nije koristila ništa što je ukras. 4. dan koristi. Ako ona to ostavi onako zato što to nikad i onako ne koristi, nema veze da to koristi zbog smrti koga oca, nije problematično. Međutim, da ciljano to ostavlja radi koga smrti, ne, samo radi muža. 4 mjeseca i 10 dana. Hadis Muhabibe je došao kod Buhari i kod Muslima. Pa je taj lihdad, on je znači ostavljanje ukrašavanja žene nakon smrti njenog muža. Znači, od lijepe odjeće, mirisa, nakita, da boji kosu nečim, da se ukrašava, jel tako, surma i slično tome. Jer ukrašavanje je pripremanje za udaju. Tako, žena kada se ukrašava, ona se priprema za udaju, a to nije vrijeme čega? Nije vrijeme udaje. A autor kaže, nema smetnje, kaže da žena stavi na kosu ulje ili loj. To su neka stavljale, danas stavljaju gelovi raznorazni, ne znam više šta ide, preparata. To nije, kaže, to nije šta? Miris. Naravno, kad staviš maslinovo ulje na kosu da malo ojača korijen ili da kosa malo bude mekša, nije to mirisanje, jel tako? Pa su dozvolili, znači, održavanje lične higijene svakako, ali ne šta? Ne ukrašavanje. Ne ukrašavanje. Nije dozvoljeno ženi koja vjeruje u Allaha i u sudnji dan. Ovaj hadis u Muhabibe je dokaz da imamo Maliku po jednom mišljenju od njega koje se prenosi, da ovaj propis ne vrijedi za ženu kitabijku koja je bila udata za muslimana. Musliman je oženio, umro. Da li će ona to isto ispoštovati? Kaže, imam Malik, neće. Jer hadis kaže šta?
koja vjeruje u Allaha i u sudnji dan. I to je mišljenje odabrao imam Ebu Hanife, Ibnul Munzir, ali imamo i drugo mišljenje od imama Malika, znači drugo mišljenje od imama Malika, i imamo mišljenje od Lejsa i Šafije Ebu Seura i većine malikijskih učenjaka. Ovo je znači džumhur kaže da su u tom propisu isti ko i muslimanka i kitabik. Propis se odnosi na jednu. Kažu imamo određene propise koji se odnose šta? I na jedne i na druge. I ponekad kažu taj propis se tiše muškarca, to je njegov hak i onda žena ga mora šta? Kao žena koja je muškarca oženi kitabiku. Imala ona ciklus i završio ciklus. Ne smije sa njom, ne smije joj prići dok šta? Intimno opći sa njom dok se ne okupa. Dobro, on kaže, ja nemam s otim ništa živio. To su propisi koji stiču tebe i tvoje vjere. Ja s otim nemam ništa. Ali se veže i za koga? I za muža. Pa se mora pokoriti. Mora se, znači, okupati. Jer ne može nastaviti živjeti sa njim. Zabranjeno mu je kod apsolutne većine islamskih učinjaka, osim imama Ibn Hazma, koji ste odabrali ovaj mišljenje koji sledi imama Ibn Hazma u tome, šeha Albani, rahimahullahu ta'ala, i neki učinjaci, to je mišljenje slabo. Nego se mora okupati. Pa kaže, ulazi u taj propis šta i? Kitabika. Propis je isti. I za jedne, i za druge. Allahu alem da je mišljenje prvo, da moglo biti ispravnije. Mišljenje imama Malika prvotno i Ebu Hanife, da bi bilo šta? Da bi bilo ispravnije. Da ne treba. Jer se kaže, koja vjeruje Allaha i u sudnji dan. Pa hadis precizirao, poslanik kada govori, njemu je dat džavam jel kelim. Dat mu je sadržajan, je zgrovit govor. I on govori, kad kaže tim hadisom, u tome ima propisa, ima pojašnjenja i to je dovoljno. Ne treba ništa više mimo toga. Pa dok je spomenuo šta? Ženi koja vjeruje Allaha i u sudnji dan. Protiv, nije dozvoljeno ženi. Nego koja vjeruje Allaha i u sudnji dan. Da je to pitanje, znači, takve. Više od 3 dana. Znači, ne smije muslimanka žaliti ni za kim na ovaj način da izbjegava ukrase više šta od 3 dana. Što ukazuje na veliko pravo muža kod njegove žene, njegove supruge. Kaže imam Ibn Munzir, kaže, nema razilaženja među učenjacima da je farbane kose, da je to sastavni dio ukrašavanja. Ovo što su učenjaci govorili, možemo danas razno razne, jel tako, te načine ukrašavanja koje je spoznati među ženama, možemo i šta? Stavljanje ruža na usne. Stavljanje nekakvi pudera nekakvog koji daje boju lijepu, koju su ukrašavanja. Pa kod nje je bio jedan način, kod nas je drugi način. Sviđa mi se ponekad kad neko kaže mi moramo živjeti fik stvarnosti naš. To je tačno. Ali se ponekad bojim da u tim riječima ima strelica koja ubija. A to je moramo izaći mi iz tog nekakvog konzervativnog fika, nečega što je bilo poznato, i moramo mi krenuti jednim novim putem. Taj novi put je put trnovit i ne vodi nikakvom hajru. Da živimo fik naš tačno, ali kroz prizmu onoga što su kazali učinjaci. A oni sve što su rekli može se na ovaj način, na onaj način, bar riječi mnogih od njih mogu se uklopiti u našu stvarnost. Pa primjeri koji bi bili, koji skonji ne smije da ispomenuti, a ne bi bilo loše te ponekad primjere pretočiti u našu stvarnost, šta bi se moglo odnositi u naše vrijeme, jeli, i zašto bi bili vezani ti propisi. I to je ono, ako sjećate, da smo spominjali Ibnul Kajima, da je govorio dijelu Al-Alam, da je govorio šta? Uzimanje čega? Čisti šerijatski tekstova ili uzimanje čega? Značenja. Ja sam donosio vam tu knjigu, čini se ovdje, da sam rekao, da sam je donosio, da sam pokazivao
da je on rekao ima Ibnul Kajim ima o tome studiju u tom svom dijelu za koje Ibnu Baz šejh rekao da je knjiga Islama. U 7 tomova je štampana. Ima o tome je govorio kada se uzima tekst čisto, a kada se gleda na značenje u šerijatu. I to bi nam puno pomoglo u spominjanju čega tih primjera koji se tiču naše šta? Naše stvarnosti. Dobro. Pa sve što žena znači nosi kao ukras i koristi kao ukras, pa čak i ne mora biti samo zlato, srebro. Nosi dragulje, bisere. Šta god da nosi, znači što je ukras, čime se ukrašava, ne treba, jer cilj ukrašavanje. Pa čak i bižuterija. Ko je spomenuo bižuteriju? Bižuterija. Bižuterija je ukrašavanje, to se ukras, ponekad one bižuterije zna, ti iz daleka kad gledaš ne znaš šta je. A ono u stvari sve 15 maraka. Je li tako? A ti misliš to je, ima 300 grama srebra. Sve što je ukrašavanje, nije bitna cijena. Ruž nije skup. No tako, ruž, 2 marke. Ovi neoriginalni mislenja što se kupuju. I nije bitno cijena, bitno je da li je to šta, ukras ili nije ukras. Može biti na njoj odjeća koja vrijedi 1000 maraka, a nije ukras i nije problematično. A može biti nešto jeftino, a ukras, pa je pitanje čega? Ukrašavanja. Jer ukrašavanje poziva, znači, jel otvara vrata, pa je tu, to je preventivno pravničko sankcionisanje da zatvori ta vrata, imaš posle 4 mjeseca, 10 dana živa bila, ti slobodna da organizuješ svoj život kako želiš i da prihvataš prostice i da ih odbijaš, to je tvoje, ali do tog momenta muž ima svoj šta? Ima svoj hak, svoje pravo. I da se ono ispoštuje. I učenjaci složni da je ovaj dad, ovo izbjegavanje ukrašavanja, da je obavezno, osim Hasan al-Basrija, koji kaže nije obavezno. Postoji mogućnost da se Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, pozvao na hadis Esme bintu Mejs. Kaže, kada je Džafir ibn Abi Talib poginuo, ona je posle toga bila čija žena? Ebu Bekrova. Rodila mu Muhammeda. Muhammeda rodila Ebu Bekru. Allah te alanu. A ona je, kaže, kada je poginuo Ebu Džafir ibn Abi Talib, kaže poslanik, sam mi je rekao, kaže, izbjegavaj ukrašavanje 3 dana, potom čini šta želiš. Međutim, ispravniji hadisi od ovoga govore šta? Suprotno. Da je to 4 mjeseca i 10 dana. I ovaj hadis, islamski učenjaci nisu, odgovorili su na njega. Imam Ahmed je rekao da je ovaj hadis izniman. Kosi se sa vjerodostojnim hadisima. Čak i kada bi bilo da je to vrijedilo samo za nju. Iako je teško kazati. Ako hadijski stručnjaci kažu za određene ocjene određeni hadis kao izniman, iako mu lanac prenosilaca bio u osnovi ispravan, jer uvijek se može desiti greška od ravije, onda, znači, on se odbaci i ne može biti snaga pred vjerodostojnim. Tako da ispravnije, znači, ovo što je prihvatila apsolutna većina islamskih učenjaka, što je potvrđeno, znači, u 2 sahiha, u hadisu Muatije, u Muhabibe, što je u hadisu Foreje, to je sve ispravnije od ovoga što je došlo, jeli, u spomenutom hadisu. Tako da, žena je, znači, dužna da čeka 4 mjeseca i 10 dana. Zabilježio su Buhari i Muslim od Museleme da je došla žena poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže: Allahov poslaniče, moj zet je umro, ostala je moja kćerka iza njega, a kaže, osjeti malo bol u očima, kaže, može li koristiti surmu? Kaže, ne može. To je, kaže, samo 4 mjeseca i 10 dana. Vjerojatno bilo drugi lijekova. Ono što je u nuždi, ali to je nešto drugo. Bilo je drugog načina da se oči, jel tako, liječe. Oni su poznavali, imali su oni
oni su imali, znači, ovaj medicinu svoju. U svakoj kući je bila medicina. Malu se ambulantu imao negdje tamo u uglu i nešto, bilo je, znači, razorazi trava i preparata koji su pravili i čak su koristile žene, cijedile vodu misvaka i pile kada krenu na hadž da ne dobiju ciklus. To spominja Abdurrezak u svojemu Sanefu. Znači, presuje se svježe drvo eraka, misvaka, jeli? To se presuje i ta se voda iscedi, to se popije i to za... Ako su to imali svega i sva čega. Nisu oni živjeli, samo čekali ovaj meleka smrti. Ništa, razboli se i leži, niko ništa ne zna. Znali su gdje boli, šta boli, kako boli, liječi se, svega poznavali. Znali. I ponekad ovaj učenjaci kad govore o tome, o poslaničkoj medicini, spominju ovaj svega i sva čega čime su ljudi liječili. Pa su poznavali ono što, je li tako, što je za nas ovaj bilo nesvatljivo da oni, jeli, poznaju. Pa je kazala, kaže, ne može, kaže, to je 4 mjeseca, 10 dana, neka se strpi, kaže, u džahilijestu ste, kaže, čekale godinu dana, pa ste bacale balegu. To je bio priček nakon smrti muža. Godinu dana je trajio priček, kaže Zejneba, kako došlo kod Buhari u Sahihu, žena uđe u najmračniju prostoriju, obuče najgoru odjeću i tu boravi godinu dana. Ništa nema. Možeš zamisliti kakav je to, to je baš džahilijet. Dali su mu ime pravo. Džahilijet u smislu riječi. I boravi tu godinu dana i onda kada izađe, dovedu joj jamagarca, jaovcu, japticu. I svojom kožom ga mora dotaknuti. Bilo čime. I kaže, kad ga dotakne, rijetko koja bi životinja preživjela. To je džahilijet. I onda nakon toga ona izlazi i baci balegu iza sebe kao simbolika. To što sam ja uradila, godinu dana provela u mračnoj prostoriji, zatvorena, ni kupanja, ni šišanja, ni brzanja noktiju, ni ništa, nikakve higijene. Možda mi kakav je to, kakvo je to biće koje izađe. Tako. Deđal bi se prepao tog bića. Možete zamisliti godinu dana da žena boravi da nema ništa sa higijenom. I nakon toga baci balegu kao da kaže, jeli, mrtvim jezikom, ovo što sam ja provela godinu dana, moj muž zaslužuje više od toga. To ništa nije, to je sitnica. Kaže poslanik, 4 mjeseca i 10 dana ne smiješ određene stvari činiti, a ostalo živiš, jel tako, kao i ostali ljudi, a lična higijena je pohvalna uvijek i u svakom, idi, tuširaj se svako 10 minuta, tvoja volja, ako ima potreba. Ne, ništa nema, zamislite, ništa nema, znači boravi tu. To je bio džahilijet. Jer nisu nikakva prava imali. Kod Buhari i kod Muslima ima hadis da je Ibn Abbas, kaže, ja sam tio, kaže, pita Omera, kaže, koje su to, kaže, dvije žene o kojima uzvišeni Allah kaže in te tuba ila Allahi fe kad sagat kulubukuma. Kaže, koje su to dvije žene, koje su to dvije žene, kaže, za koje uzvišeni Allah kaže, a vas dvije, ako se pokajete, vi ste učinili ono zbog čega treba da se pokajete. Koje su to, kaže, dvije žene? Pa sam, kaže, godinu dana sam vrebao Omera da ga pitam, Ibn Abbas. Kaj nisam mogao naći priliku, pogodu da ga pita. Pa je, kaže, krenuli smo na hađ, kaže, pa je skrenuo jedan klanac, kaže, otišao, obavio potrebu, a ja sam, kaže, nosio vodu da mu polivam za abdest. Kaže, kad se počeo abdest, kaže, e, kaže, vladar pravednik, kaže, imam pitanje. Šta je pitanje? Kaže, uzvišeni Allah spominje dvije žene u Kur'anu, od žena poslanika sa osreme. Ko su te dvije žene? In te tuba ila Allah, ako se vas dvije Allah pokajete. Kaže, ja čudno tebe, jesti čudan Ibn Abbas. Kaže, a prezirao je, kaže, moje pitanje, ali, kaže, nije htio da sakrije znanje. Kaže, to su Hafsa i Ajša. Moja kćerka i kćerka je Bubekra. Pa je spomenuo, kaže, mi, kaže, kad smo došli iz Mekke u Medinu, žene u Mekke su bile po principu jedi šuti. Nema plaho ispitivanja. Zna se ko je gazda u kući, kad kaže, završeno. A u Medini je bilo drugačije. U Medini su bile dame. Prigovori muž, jel tako, pa i u raspravu malo uđe sa njim, jel tako, pa ona njega objeđuje, on nju objeđuje. Pa, ko koga pobjedi? Kad su došle
muhađirke u Medinu, počele su, kaže, da uzimaju od tog ahlaka. Je li tako? A to je lahko naučiti se tome, je li tako? I počele da uče od, kaže, pa je došla jednoga dana, kaže, moja žena, i kaže, pođem, i kaže, pođe se sa mnom, nešto smo, kaže, pa pođe ona sa mnom, jeli? Ma, kaže, šta ti je? Kaže, pa kaže, što se čudiš, sine Hatabov? Kaže, neka žena, kaže, od, kaže, žene od žena poslanika, zna ljud te ga, kaže, ujutro, kaže, do naveče on ljud, kaže, na nji, kaže, sa njima ne kontaktira. Ja, kaže, to Hafsa radi? I odmah, kaže, Omer, odjeću pokupi i zamota i pravo Hafsi. Kaže, Hafsa, kaže, je li to tačno? Pa kaže, jeste. Jeste, Allaho poslanika, jeste, jeste babuka, tačno je. Kaže, nemoj, kaže, da naljutiš, kaže, poslani Allaha uzvišenog i poslanika sa osaname. Kaže, nemoj, kaže, da te to čudi, kaže, što je tvoja komšinica, kaže, draža poslaniku i ljepša od tebe. Misli na Ajšu. Moj ti se zanositi, Ajša možda ima tog kredita, ti nemaš. Pa je spomenuo Omer ovo, kaže, mi nismo ženama, između ostalog, šta je cilj ovo, da kaže, potom je spomenuo poduži hadis da je on jedan ensarija, da su na izmjenično istično kod poslanika, sam se uzimali znanje i tako dalje. Bitno je u tom hadisu šta? Kaže, žene nisu nikakvo pravo kod nas imale, kaže, dok nismo došli u Medinu i dok, kaže, Allah nije objavio njima što je objavio i dok im, kaže, nije dodijelio od prava ono što im je dodijelio. Pa žena bi u džahilijetu, žena, ništa nema od prava, od haka. Pa je došla, pa je Islam dao njeno pravo koje odgovara njenom stvorenju, njoj kao živom biću, što je odgovara, to je pravo dao. A dao muškarcu pravo koje... I zato ta utopija o ravnopravnosti, to je samo utopija. Tome nema ništa. Svako je dobio da može izvršiti svoj zadatak i svoju ulogu na ovoj zemlji kako treba. Pa žena ima svoj segment gdje radi, muškarac ima svoj i svako ima svoje prirodne osobine koje mu uzvišeni Allah dao i objavio je shodno tome ono što mu odgovara. Pa je hadis o 4 mjeseca i 10 dana, znači, koji isprihvata većinu učenjaka, to je ono što treba prihvatiti. Smatra ima Malik i Šafija i drugi učenjaci da žena koja je razvedena opozivo. To je posle prvog ili drugog šta? Razvoda. Da ona ne treba izbjegavati ukršavanje. Jer žena koja je nakon prvog i drugog razvoda, ona je žena u propisu žene, ako preseli muž u toku tog ideta, on je nasleđuje, ona ga nasleđuje i on je također nasleđuje ako ona preseli. I ona je žena. I ako mu se ukrašava, to je tako poticaj njemu da je šta? Da je vrati. Poticaj njemu da je vrati. Međutim, ako je razvede, neopozivo. Treći razvod. Tada je razilaženje među učenjacima. Pa smatra imam Ebu Hanife i hanefijski učinjaci, Seuri, Hasan ibn Luhaj, da je žena u tom slučaju da će izbjegavati ukrašavanje, ako je treći put razvedena. Dok imam Šafija i imam Ahmed Isa kažu da je preče i bolje da to izbjegava. Međutim, ispravnije mišljenje da ne treba. Da žena nakon neopozivog trećeg razvoda, da nije dužna ostaviti ukrašavanje kao što je dužna to uraditi žena koje je muž preselio. To je ispravnije mišljenje. Jer, kaže poslanik sa ovom hadisu, kaže, nije dozvoljeno ženi koja je vjeruje Allahu u sudnji dan da žali, odnosno tehide, da ima ihdad, da ostavlja ukrašavanje, zbog smrti mejita više od 3 dana, osim zbog muža. Zbog smrti koga? Pa je ostavljanje ukrašavanja vezano za što? Za smrt, a nije za razvod. Razvod je vid smrti za neke, jel tako, žene. To je lom za nju. Kod muslima u sahih kaže, od palakuha kesruha. A za nju je razvod lom. Međutim, nije smrt. Nije smrt ovoga klasičnog, jel, smisla kako. Tako da,
nije dužna žena da ostavlja i to bi mišljenje trebalo biti ispravnije, inša Allah. Ako muž razvede ženu razvodom kojim ima pravo da je vrati, prvi ili drugi, potom preseli u idetu. Njemu bilo žao što je razveo i umre. Što je razveo ženu? Šta će ona? Ona će tada preći da broji idet koga? Broji idet muža, smrti muža. Prelazi, znači, u taj idet. Ali se razilaze ako žena bude razvedena s tri razvoda. Tri razvoda. Dobila tri razvoda. I nakon trećeg muž umre. Kakav je propis? Koji će idet ispoštovati? Tu je razilaženje među učenjacima. Pa kažu, ispoštovat će idet razvoda. A neće idet koga? Neće priček smrti muža, nego idet razvoda. Tri mjesečna pranja. I to je stav, kaže ima autor, to je stav Malika i Šafije i Jakuba i Ebu Ubejda i Ebu Seura. Oni kažu da će ispoštovati koga, šta? Da će ispoštovati, znači, priček razvoda. To kažu, znači, Malik i Šafija, Jakub. Evo, ko je Jakub? Reci. Jakub ibn Ibrahim, Ebu Jusuf al-Kadi. Ebu Jusuf, Jakub, Ebu Jusuf, to je najpoznatiji učenik imama Ebu Hanife. Njega je Harun Rashid, kada je vidio, to je bio za njega hladni plijen, dođi vam. Rekao mu jedne prilike, kaže, de mi napiši knjigu o financijama države. Pa mu je napisao knjigu El Harač, poznatu svoju knjigu, o financijama, kako financije ulaze u državu, na koji način, šta sa financijama. Sa se vrti, znači, priča oko toga, financije vezane za državu. Najbolji učenik, on je čak pretekao i mama Mohameda iz Ufara, Ibn Huzejla. Jedne prilike je raspravljala svoj mama El Hatib al-Bagdadi, spominje u svojoj povijesti da su jednoga dana sjedili od izlaska sunca do podne, da su raspravljali Ebu Jusuf i Zufar, Ibn Huzejl. To su dva učenika Ebu Hanife. A Ebu Hanife sjedi i sluša. Pa su raspravljali do podne, u jednoj meseli. Pa kad su završili, presudi Ebu Hanife i Jusuf. Potom udari ovoga Zufara po stegnu. Kaže, nemoj, kaže, očekivati, kaže, da ćeš biti neko i nešto dok je ovaj među ljudima. Ebu Jusuf je bio, ima Jakub. Ali poznat je li tako, Ebu Jusuf al-Kadi, on je prvi kadi al-Kuda u islamu, prvi vrhovni kadija koji je dobio to ime, takav naziv, jeli, ovaj, Ebu Jusuf, rahimahullahu ta'ala. Ovi učinjaci šta kažu? Šta kažu? Kod trećeg razvoda, žena će ispoštovati priček razvoda, a neće preći na priček smrti. Radi se o mužu koji je preselio, razveo ženu treći put i nakon razvoda 15 dana umre. Mjesec dana umre, mjesec i po umre, dva. Nije ona provela šta? Tri kara. Bilo da je to čisti period ili ovaj hajz. Svodno razilaženje među učenjacima, doćemo do toga. I govorili smo o tome, tako? I govorili smo o tome. Kažu da će provesti u idetu, nastavlja dalje i provodi šta idet u mjesečnim pranjima, a neće brojati, znači, 4 mjeseca i 10 dana. Kaže Ibn Munzir, i ja, kaže, smatram tako. I ja, kaže, smatram tako. Dobro, zašto? A islamski učenjaci složni da žena koja bi umrla nakon trećeg talaka u idetu, da muž je ne nasljeđuje, to je dokaz da mu ona nije šta? Žena. A ako mu ona žena, ni u njoj nije šta?
ni on joj nije muž. Ni on joj nije muž. Pa onda neće poštovati šta? Četiri nema, ni to je neko drugi tamo. On, anamo. XY, gotovo je. Završeno. Treći razvod. Imam Esauri, kaže, duži period. Ono što su kazali, ko? Ibn Abbas i Alija po pitanju žene, jel tako? Koja je trudna i muže, jel tako, umre. Da li je porodili je 4 mjeseca i 10 dana. Uglavnom, ispravnije mišljenje kod islamskih učinjaka da će čekati idetu raspuštenice, žene koja je razvedena, a ne idet žene koju je muž preselio. Ali to je samo nakon kog razvoda? Nakon trećeg razvoda. A u prvom i u drugom ona mu je žena. I onda prelazi na, pod nekog rekao, dobro, logički gleda. I ovdje je razvod, i ovdje je razvod. Kako, što ovdje, ovo, ovdje, ovo. Razlikuje se. Različite situacije. Ostalo nešto malo, nije dugo, ali bojim se da ne bismo mogli završiti, pa ćemo, završit ćemo ovo narednom predanju šalatana, pa ćemo nastaviti sa novim majetom. Allah ta'ala, ala sabi, dohamed, muhammed, ala anhi, usabi, ježme. Allahu, Allahu, Allahu.